6, 7, 8, 9, 10. Zdravlje putem muzike. Muzikalna psihoterapija. Uticaj muzike i ritmičkog disanja na neuroze, opšte zdravstveno stanje i radnu sposobnost. Metoda dr. Petra J. Stankovića. Metoda muzikalne psihoterapije koju ovdje prikazujemo je neobično delotvorna, prijatna i lako primjenljiva. Njen je cilj da aktivira skrivenu životnu energiju koja se manje ili više nalazi u svakome čovjeku. Ova metoda, koja je rezultat dugogodišnjeg praktičnog iskustva i naučnog istraživanja, sastoji se iz kombinacije ritmičkog, takozvanog yoga disanja, uticaja plave svetlosti i posebno odabranih melodija. Ovdje primjenjena tehnika disanja sastoji se iz udisanja, zadržavanja i izdisanja. Sve tri faze disanja su istog trajanja i u skladu sa normalnim ritmom pulsa. Za vrijeme 4 udara pulsa se udiše, za vrijeme daljih 4 zadržava se vazduh u plućima, a na dalje 4 se opet izdiše. Poslije izdisanja se ne pravi pauza, već se odmah prelazi na iduće udisanje. Ovo ritmičko disanje, koje traje oko 5 minuta, ima za posljedicu opšte opuštanje mišića, usporavanje toka misli i nestajanje svih neprijatnih i štetnih osjećaja. Izabrane melodije deluju neobično povoljno na ovako pripremljen nervni sistem. Muzika teče pod plavim osvjetljenjem koje, kao što je poznato, ima umirujuće dejstvo na ljudsku psihu. Sama muzika se sastoji iz 4 faze. Cilj prvih 3 faza jeste da se naš misaoni osjećajni život oslobode svih štetnih opterećenja, dok se u 4. fazi budi i aktiviraju sve raspoložive snage tela. Prelazni period između 3. i 4. faze je od osobitog značaja, pošto se za vrijeme istog ostvaruju glavni uslovi koji omogućavaju skrivenoj raspoloživoj životnoj energiji da dođe do punog izražaja. Naša metoda muzikalne psihoterapije je od izvanredne koristi kako za bolesne, tako i za zdrave. Time što stvara stanje psihičke harmonije, unutrašnjeg mira i sređenosti, omogućava normalno funkcionisanje svih telesnih organa,
mobilizira njihove odbrambene snage i povećava telesne i umne sposobnosti. Ova metoda je naročito delotvorna za savlađivanje svih vrsta neuroza tog gorućeg problema našeg vremena. Pomoću muzikalne psihoterapije se prema tome postiže sljedeće. Prvo, odstranjivanje svih negativnih misli, osjećanja i bolesnih psihičkih tegoba. Drugo, liječenje svih psihogenih obolenja, neuroza, uključujući alkoholizam. Treće, povećanje radne sposobnosti kao i izdržljivosti pri sportskim takmičenjima. Četvrto, jačanje umnih sposobnosti, pažnje, koncentracije, pamćenja. Peto, uspostavljanje psihičke harmonije. Od osobitog je značaja da se postignuto dejstvo ne ograničava samo na ono kratko vreme muzičkog izvođenja, već se opaža još dugo posle toga. Prema tome, sistematska primjena naše metode muzikalne psihoterapije dovodi za relativno kratko vreme do potpuno duševnog i telesnog preporoda. Pošto smo sad naveli gore spomenuta potrebna objašnjenja, prelazimo na praktični deo. Da bi blagotvorno dejstvo muzikalne psihoterapije mogli da osjetimo na samome sebi, sešćemo komotno na jednu stolicu ili legnemo na jedan kauč. Soba koja je prethodno dobro bila provetrena, zamračuje se i osvetljava samo jednom plavom sijalicom. Sada dišemo po taktu metronoma koji odgovara normalnom ritmu srca. Mi počinjemo ovom vežbom disanja posle sljedećeg muzičkog izvođenja. Ovaj način disanja izgledat će ponekome u početku nešto tegoban, ali treba se potruditi držati se upravo ovog ritma jer je to od velikog značaja. Ko ne može u potpunosti da sleduje, neka napravi malu pauzu da bi posle odmah opet nastavio dalje. Tako, sad lijepo udisati, zadržavati, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Duboko udisati, zadržavati vazduh, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Udisati, zadržavati, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Udisati, zadržavati, izdisati, duboko udisati, zadržavati, izdisati, udisati kroz nos, zadržavati, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Udisati, zadržavati, izdisati, udisati, zadržavati, izdisati, duboko udisati, zadržavati vazduh, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Udisati, zadržati vazduh, izdisati,
Duboko udisati. Zadržavati vazduh. Izdisati. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Udisati. Zadržavati. Izdisati. Samo još malo. Udisati. Zadržavati. Izdisati. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Još jednom. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tako, to je sad dovoljno. Sada dolazimo do prvog dela muzike. Svako neka se udovo namesti na svome sedištu i pažljivo sluša. Tako, sad je nastalo već jedno izvesno smirenje i opuštanje. No prije nego što prelazimo na drugu fazu, opet ćemo nešto ritmički disati. Udisati, zadržavati, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Udisati, zadržavati, izdisati, udisati, zadržavati, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Duboko udisati, zadržavati vazduh, izdisati, udisati, zadržavati vazduh, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Duboko udisati, zadržavati vazduh u plućima, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. E, to je dovoljno sada.
Sad prelazimo na drugu fazu. Opšte smirenje i opuštenost sve više se pojavljuje. Mi se osjećamo vrlo dobro i primećujemo izvesnu težinu u nogama i rukama. Dakle, sad prelazimo na treću fazu. Svako koji je do sada ritmički duboko disao, primećuje jedno opšte prijatno osjećanje i daleko sežnu opuštenost. No prije nego što prelazimo dalje, moramo opet duboko ritmički disati. Udisati, zadržavati, izdisati, duboko udisati, zadržavati vazduh u plućima, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Udisati, zadržavati vazduh, izdisati, duboko udisati, zadržavati vazduh, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Udisati, zadržavati vazduh, izdisati, udisati, zadržavati vazduh, izdisati, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Još jednom. Udisati, zadržavati vazduh plućima,
i izdisati. To je dovoljno. Sada neka se svako što komotnije namesti na svome sedištu i neka pažljivo sluša. To je bio kraj treće faze. Mi se osjećamo krajnje prijatno, telesno kao i duhovno. Sve neprijatne misli, osjećanja iščezli su. Mi osjećamo unutarnji mir i zadovoljstvo. Mi smo srećni. Energija, vreme i prostor stapaju se u jedno veliko jedinstvo, zajedno sa nama. Sad ugasimo i plavo osvetljenje i ostajemo 1 minut u mraku i potpunoj tišini. Svi koji su do sada pažljivo slušali i ritmički disali imat će osjećaj lakoće. Nekima će čak izgledati kao da lebde u vazduhu. To je jedno osjećanje koje se ne može opisati. Jedno neopisivo osjećanje sreće. Osjećanje unutarnje zbrinjenosti, spokojstva, beskrajnosti, večnosti. Takvo osjećanje blaženstva imali smo kada smo kao malo dete ležali u majčinom naručju. Pred zatvorenim očima poneko će vidjeti izvesne boje ili čak slike ili pak čitave scene. Ne treba se međutim zbog toga uznemiravati, jer to je samo znak vrlo povoljnog djelovanja muzike i ritmičkog disanja.
Tako, sad prelazimo na četvrtu fazu, na oživljavajuću muziku pri punom osvjetljenju. Sve raspoložive snage u nama oslobađaju se i dolaze do svog punog izražaja.
Mi smo sada osveženi i opušteni, tako da naša raspoloživa vitalna energija može doći do svog punog izražaja. Ova muzikalna psihoterapija je jedna neobično delotvorna, dubinsko-psihološka metoda i treba kod bolesnih da bude primijenjena po mogućstvu svaki dan. Ona je važna potpora kod svakog lekarskog liječenja. Ona u velikoj meri aktivira prirodne odbrambene snage i ubrzava na taj način ozdravljenje. Kod zdravih osoba dovoljna je primjena 2 do 3 puta nedeljno da bi se svakodnevni posao znatno olakšao. Blagotvorna opuštenost kao i aktiviranje latentne životne energije omogućavaju svakome da u svome pozivu sa manje napora daju veći i bolji radni efekt. Školskoj omladini i studentima bitno olakšava učenje, dok sportisti na ovaj način postižu veće rezultate. Muzikalna psihoterapija ostvaruje opšte smirenje kao i povećavanje telesnih i umnih sposobnosti. Zatvarajmo sada oči i prepustimo se nekoliko minuta blagotvornom opuštanju i opštem osveženju. I uživamo sad u krajnje prijatnom osjećanju snage i radosti.